U Danskoj se sada govori o oštrijim pravilima angažovanja ako bi se pojavile američke trupe. Trump je nedavno poručio da je spreman čak i da razbije NATO kako bi dobio Grenland i da ne isključuje vojnu silu. To otvara scenariju pritiska ili čak pokušaja invazije na Grenland. U međuvremenu, Grenland pojačava patroliranje i prisustvo na terenu. Istovremeno se pominje da zemlje poput Francuske i Njemačke razmatraju planove kako bi pomogle odbranu ostrva u slučaju američkog upada. Trump je, prema navodu u videu, rekao New York Timesu da se međunarodno pravo ne odnosi na njega i da mu je važan samo sopstveni moral. Danska zatim poručuje da bi, ako Amerika napadne Grenland, mogla da traži aktiviranje člana 5 NATO-a, što bi uvuklo i ostatak Evrope. Ipak, premijer Grenlanda istovremeno poručuje da je otvoren za pregovore. Na kraju u priču ulazi i Evropska unija, pominju se sankcije prema Americi ako se krene u ovaj potez, a pojedine države, uključujući Njemačku, ugovore o potrebi odbrane.